Jovan Tintor osuđen je danas za zločine počinjene u proljeće i ljeto 1992. godine u Vogošći. Tintor je između ostalog osuđen i na nezakonito zatočavanje, mučenje, premlačivanje, tjeranje na prinudni rad i ubistva velikog broja žrtava bošnjačke i hrvatske nacionalnosti počinjene u više logora u Vogošći. U jednom od tih logora bio je i Esed Muračević. On je danas naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav gledaocima televizije Alfa. Danas je bilo suđenje Jovanu Tintoru. Kako ste vi zadovoljni današnjom presudom? Ma kolika kazna da je bila velika, ona ne bi vratila one patnje kroz koje su prošle žrtve koje su bile pod ingerencijom Jovana Tintora. Međutim, očekivali smo neku veću kaznu i u krajnjem slučaju da ga je sud Bosne i Hercegovine u potpunosti oslobodio, ali da je tokom ovog procesa Jovan Tintor rekao javnosti gdje su još 60 Vogošćana koji se vode na spiskovima nestali iz drugih krajeva, Nahoreva, Hadžića, Ilijaša, koji su bili zatočeni. Ova kazna, imam osjećaj da je na neki način sud Bosne i Hercegovine povrijedio sve žrtve zločina, jer su žrtve očekivale ne ono veću kaznu, nego jednostavno da kroz ovaj proces dobiju bilo kakvu satisfakciju. Ali mislim da, evo kad gledam sebe, znači proveo sam 7 mjeseci u logoru kojeg je osnovao Jovan Tintor, današnji dan mi je teži od bilo kojeg dana kojeg sam proveo u tom logoru. Jer jednostavno pravosuđe Bosne i Hercegovine kao da je zločincima poslalo poruku da se zločin isplati. Istina, i ovako mala kazna jeste kazna, pa je uz ime ovog Jovana Tintora dodala zločinac, osuđeni zločinac. Pa s te strane je na neki način mala satisfakcija, ali jednostavno ne mogu da shvatim da li se sud koristio nekim političkim motivima ili nečim drugim. Evo, primjera radi, isti sud Bosne i Hercegovine predsjednika kriznog štaba u Hadžićima osudio je na 14 godina za nestanak, čini mi se, 28 Srba na tom području. A Jovana Tintora, pod čijom ingerencijom je ubijeno 4 ili odvedeno u nepoznato 400 ljudi, osudio na 11 godina. Ili, na primjer, Jovan Tintor je posle rata u Srbiji u nekoj kafanskoj tuči ubio jednog čovjeka i dobio za to 9 godina zatvora, a za 400 ubijenih Bošnjaka na području općine Vogošća dobio samo 11 godina. To je jednostavno nešto što je teško. Da, na neki način, evo, vi kao žrtva gledate da pravda nije u suštini u potpunosti zadovoljena. Pravda, znamo da pravda nikada neće biti u pravom smislu zadovoljena, ali jednostavno kad sud Bosne i Hercegovine sa ovako minornim kaznama počasti zločince, onda dođe čovjeku da jednostavno ne zna šta da kaže. Vi kao žrtve, evo, da li planirate neki vaš naredni korak, neku možda žalbu, nešto na ovu presudu? Mi kao žrtve sami ne možemo napraviti žalbu. Pretpostavljam da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine uložiti žalbu. Vjerovatno osokoljen ovako malom kaznom i sam zločinac će najvjerovatnije uložiti žalbu, tražeći da to još bude manje, ali mislim da nema kud manje. Mislim, jednostavno ono se kaže, čovjek ostane bez teksta kad vidi da neko pod čijom ingerencijom, pod njegovom ingerencijom, znači nije on običan čovjek za koji, kao što je u procesu pravio, da on maltene ništa ne zna. Znači, on je potpisao naredbu prije izbijanja sukoba na području općine Vogošća kojom kasarnu Jugoslovenske narodne armije u Semizovcu sa svim ljudstvom i materijalno-tehničkim sredstvima stavlja pod komandu kriznog štaba kojim je on rukovodio. On je izdao naredbu o formiranju logora Bunker kod pansiona Kon-Tiki prije izbijanja sukoba na području Vogošće. U tački 2 te naredbe stoji da će taj objekat, pansion Kon-Tiki i bunker, služiti za ispitivanje zatočenih Bošnjaka. Znači,
planirao, svjesno planirao ono šta će se dešavati oko ono. Druga varijanta, kao predsjednik kriznog štaba, propisivao je sve šta se dešavalo na području. On je bio gospodar života i smrti na području srpske opštine Vogošća. Primjera radi. Oni su 1993. godine napravili popis stanovništva na teritorijama koje su okupirali na području Vogošće. Rezultati tog popisa, kad se uporede sa popisom iz 1991. godine za ta ista područja, govore da je za godinu dana sa tih prostora protjerano 13.127, uglavnom Bošnjaka, Hrvata i onih koji se izjašnjavali kao Jugoslovenoć, od etničkog čišćenja. Od 800 ljudi koji su kroz više logora u Vogošći bili zatočeni sa mnom, današnjih 400 nije među živima. Vogošćani tragaju još za 60 nestali, naravno za svojima tragaju još ljudi iz Hadžića, Nahoreva, Ilijaša, ovi prostora koji su bili u tom zatočenju. Da, mnogih okolnih mjesta Sarajeva. Kako se vi sjećate tog proljeća 92. tih ratnih dešavanja i tog boravka vašeg u logoru? Prije agresije na Bosnu i Hercegovinu radio sam kao sekretar Vogošćanske mjesne zajednice Svrake i na neki način već početkom 92. osjećalo se da u jednom mjestu koje je u bivšoj Jugoslaviji važilo kao mjesto najboljeg suživota. Znači, u mom selu je živjelo 1200 stanovnika, od kojih su 1100 bili Bošnjaci, ostalo su bili Srbi. Na svim političkim funkcijama, od predsjednika savjeta, mjesne zajednice, skupštine, ne znam, raznog, uopšte nismo gledali ko će biti, sve su to bili Bošnjaci. U mojom selu omladina formirala omladinsku radnu brigadu i dali joj ime Milan Vidić, ni znamo ko je bio taj Milan Vidić, ni nešto. Znači, uopšte nismo gledali. Da je bila neka obratna situacija. Da smo mi nešto prema njima, ja bi za većinu tih ljudi stavio i ruke i noge u vatru da ne prođu Golgote kroz koje smo mi prolazili. Koje su to sve Golgote bile? U prvima sam iznenađen bio, jer kao sekretar mjesne zajednice tokom aprila 92. sredinom aprila već su pojačane bile noćne pucnjave, jer su u međuvremenu oni Srbi izvukli naoružanje iz kasarne Jugoslovenske narodne armije, podijelili okolnom selu, što sve imamo dokumentovano, i naravno u koji god dio naselja su podijeli to naoružanje, najveće nisi mogao ostati od pucnjave automatskog naoružanja, puškom i traljeza, ponekad je znala i poneka minobacačka granata da se ispali. Kao sekretar mjesne zajednice sa predstavnicima svoje mjesne zajednice, skupštine, otišao sam do predsjednika, krenuo sam ka kući predsjednika izvršnog odbora, onaj Rajka Koprivice, čija je kuća bila na Vogošćanskoj petlji. Međutim, do dolaska na njegovu kuću od ulaza u Semizovac, iz Semizovaca prema Vogošćanskoj petlji smo prošli kroz špalir vojnika obučeni u uniforme Jugoslovenske narodne armije. Jeste li tada vidjeli Tintora kako raspoređuje? I tada kad smo došli ispred kuće Rajka Koprivice, onda sam imao prilike da vidim Jovana Tintora koji je u dugom panciru u uniformi Jugoslovenske narodne armije raspoređivao to ljudstvo po Vogošćanskoj petlji, raspoređivao artiljeriju gdje šta treba. Obzirom da smo se u prolazu sreli, on je između ostalo, ranije smo se poznavali, pitao mene šta ja tražim ovdje, i sad ja sam rekao da smo došli do Koprivice, on kaže, ma šta vi ima da tražite ovdje, uskoro će se sve ovo crvenuti od krvi balijske, obzirom da je tu rijeka Bosna, i na neki način ta poruka i sve što se kasnije dešavalo, se vidio. Znači, niko sa područja opštine okupiranog Bijela, opštine Vogošća, nije mogao otići, a da nije morao poštivati naredbu koju je on napisao. Znači, da bi izašao Bošnjak, morao je srpskoj opštini Vogošća ili nekom Srbinu propisati svoju imovinu, dati pare ili auto ili bilo koju nešto od imovine da bi izašao. I sad čovjek koji je potpisivo naredbe, puštao, ko može izaći, ne može, onda on kaže, ja on se ne sjećam. Na sudu doveo svjedoke koji su zajedno sa njim bili članovi kriznog štaba. Mislim,
A koliko danas, evo, i žrtve same, evo, vi znate šta ste sve proživjeli, šta se sve to dešavalo u tom ratnom periodu, koliko je žrtve same žele da svjedoče svim tim dešavanjima ili su ipak u strahu zato što nisu dovoljno zaštićeni? Pa ja sad, kad se govori o samoj zaštiti, ona se kaže, ne mogu reći da je sama zaštita neki strah. Ja sam bivao po više sudskih procesa do Haškog tribunala i nikada nisam svjedočio pod nekim zaštitnim mjerama, je zato što na neki način izjava nekoga koje se predstavi imenom i prezimenom i kaže da je neko nešto radio, je to, mislim, nema potrebe da se čovjek krije. I nikada još do sada ni od kog zločinca ili člana njegove porodice protiv kojeg sam svjedočio nisam doživio bilo kakvu prijetnju. Druga varijanta, na području moje opštine smo do sada ekshumirali 297 ljudi koji su bili sa mnom u logoru ubijeni. Većinu tih informacija sam dobio od bilo lokalnih Srba koji su ostali tu, bilo od onih koji su kasnije dolazili i ljudi su meni davali te informacije jer su znali da ja nikada neću otkriti izvor te informacije, znam na šta bi ono. Međutim, ima nešto što se zove licemjerstvo. Mi smo evo i u ovom procesu imali osobu koju je njega i njegovog kolegu fizički, znači oni su zarobljeni zajedno. Ja sam bio u jednom automobilu kad su njih dvojica zarobljeni i prebačeni su u kasarnu u Rajlovcu i Jovan Tintor ih je maltretirao. U trenutku kad su trebali da razmijenu, opet je maltretirao, nije dozvoljavao tu razmjenu. Njegovog oca su ubili onaj pripadnici Vojske Republike Srpske, znači direktno odgovoran i pojavi se čovjek na sudu i kaže ja se ničega ne sjećam. Hajde dobro što se ne sjeća, nije nosio đavo iz raznih razloga, neko neće, ali danas čovjek hoda po Vogošće, skuplja izjave od ljudi i hoće da piše knjigu o dešavanjima na području Vogošće i otprilike je moto te knjige da bude da sam ja svjedočio na sudu, to bi tako izgledala njegova izjava. Džaba je pisat kad je on čovjek dobio 11 godina, možda da je svjedočio u ovom procesu, možda bi dobio bar 5-6 godina za ubistvo njegovog oca. E sad, takvi ljudi koji govore da njima neko prijeti, uglavnom neki Bošnjak, pa ne smiju zbog ovoga i onoga. To su uglavnom licemjeri koji su i tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu sarađivali sa agresorskim snagama, izdavali pojedine kolege tamo i onda se oni ne smiju da pojave. Zato kad se pojave u procesu protiv nekoga da svjedočuje, taj će reći pa čekaj ti si meni ovo ono, tu se onda krije. I onda utiču na svjedoce. Vidite, većina svjedoka danas koji su iz Vogošće svjedočili hodali su Vogošćom pognute glave. Šta znači pognute glave? Zato što oni obični građani iz kafane pjuckaju i viću, hej, vidi ga, vi ga osudili 11 godina. Kada smo mi žrtve bili sudija, a ne sudovi. Ja bih volio primjera radi da je ovo sudsko vijeće koje njega sudilo, ja nisam siguran da li su oni dolazili na lice mjesta da obiđu te logore, da bunker pored pansiona Kon-Tiki. Ništa se promijenio nije u odnosu na 92. On je u istom onom obliku koji je danas. Ja bih volio da ove sudije, evo kad ništa ne puca, dođu da prenoće jednu noć, ja bih im donio sve i kafu i piće, da se ne pade, pa da vide kakva je strahoba prenoćiti jednu noć u onom bunkeru kad te niko neće dira sa strane, a kamal da budeš 7 mjeseci i da svaki dan očekuješ. Upravo u tim ratnim dešavanjima. Evo, 11 godina za vas žrtve je malo, ali na neki način je bar pravda malo zadovoljena. Gospodine Muračeviću, hvala puno što ste izdvojili vaše vrijeme, što ste danas govorili za popodnevni program Televizije Alfa. Hvala i vama.